Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Tokom vikenda novi kosovski premijer Albin Kurti najavio je da će vrlo brzo početi da pripremaju carinu za ukidanje takse, a da će tu meru pratiti uspostavljanje reciprociteta. Ukidanje takse tražio je američki izaslanik za dijalog Richard Grenell. Taksa od 100% na srpsku robu na snazi od novembra 2018. godine i njome su srpska preduzeća prestala da budu broj 1 u plasmanu robe na kosovsko tržište. Gubitak te pozicije za srpska preduzeća u proteklih 14 meseci značio je manji plasman robe na ovdašnje tržište u vrednosti preko 500 miliona evra. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Kraljevine Švedske Jana Lundina, koji mu je preneo pozdrave premijera Stefana Levena i uručio njegovo pismo s pozivom da učestvuje na Međunarodnom forumu za sećanje na holokaust i borbu protiv antisemitizma u oktobru u Malmeu, saopštila je služba za saradnju s medijima predsednika Republike Srbije. Iz nedelje u nedelju raste broj osoba sa simptomima respiratornih infekcija i oboljenjima sličnom gripu. Virus gripa je u ovom trenutku registrovan u većem delu zemlje, a epidemija gripa prijavljena je u Beogradu i u još tri okruga – Pirotskom, Mačvanskom i Zlatiborskom. Najviše obolelih je među decom od 5 do 14 godina i hroničnim bolesnicima. Epidemija gripa i godišnji odmori smanjili su broj dobrovoljnih davalaca krvi. Institut za transfuziju krvi Srbije raspolaže dvodnevnim rezervama, a potrebne su sve krvne grupe. Svakog radnog dana možete dati krv u Institutu za transfuziju krvi od 7 do 19 časova i subotom od 8 do 15 sati. Krv može dati svako ko je zdrav, punoletan i ima više od 50 kilograma. Opština Stara Pazova donela je odluku da dete trećeg, odnosno svakog narednog reda rođenja iste majke čija porodica ima prebivalište na teritoriji opštine i koja je upisana u predškolske ustanove Poletarac i Radost, ima pravo na besplatan celodnevni, odnosno poludnevni boravak u vrtiću, bez obzira na uzrast prvog i drugog deteta. Odluka je doneta na inicijativu predsednika opštine Đorđa Radinovića, a podržao ju je novoformirani lokalni savet za populacionu politiku. Do sada ovu pogodnost mogla je da koristi samo porodica čije su svo troje ili više dece bili istovremeno u predškolskom sistemu obrazovanja. Opština Stara Pazova poziva mlade talente u oblasti obrazovanja, kulture i umetnosti da se prijave na otvorene javne pozive i steknu pravo na jednokratnu novčanu pomoć. Pravo na dodelu pomoći u oblasti obrazovanja imaju studenti osnovnih akademskih studija, studija drugog i trećeg stepena, koji imaju prosečnu ocenu najmanje 9 u prethodnim godinama, prebivalište na teritoriji opštine najmanje 2 godine, ali i da su u tekućoj školskoj godini upisani kao redovni studenti. Pravo na pomoć u oblasti kulture i umetnosti imaju studenti starosti do 26 godina sa prosečnom ocenom najmanje 9, diplomom najbolji student fakulteta, zatim najbolji student univerziteta umetnosti, kao i nagradama sa priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu. Rok za prijavljivanje je 6. mart. Staropazovačko udruženje poljoprivrednika 7. godinu zaredom organizovalo je seljački bal kao tradicionalni godišnji zabavni susret poljoprivrednika. Bila je to prilika da se vredni seljaci tokom zimske pauze zabave uz večeru muziku i tombolu, a iz godine u godinu sve je veće interesovanje kako poljoprivrednika, tako i sponzora za ovakav vid druženja, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova predsednik udruženja poljoprivrednika opštine Stara Pazova Jaroslav Fabri. Tokom zimskog perioda izvršena je reparacija mehanizacije, trenutno se obilaze površine pod pšenicom i utvrđuje situacija sa glodarima. Novu poljoprivrednu sezonu staropazovački paori najavljuju za početak marta otvaranjem zimske brazde i prihranjivanjem pšenice. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično s kišom, sredinom dana i poslepodne na severu, zatim i u većini ostalih krajeva slabljenje i prestanak padavina uz delimično razvedravanje. Vetar umeren i jak, jugozapadni i zapadni, sredinom dana u skretanju na severozapadni, poslepodne i uveče u slabljenju. U Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura biće oko 6 stepeni, maksimalna dnevna iznosit će 13 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba, pa se svima savetuje oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i nesanica. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se maksimalna koncentracija. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji i prijatno.